Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Razlika između Srbije i Grčke danas je to što mi odlučno idemo potpuno drugačijim putem nego Grčka kako bismo savladali krizu, jer verujem da postoji drugačiji način, izjavio je premijer Srbije Aleksandar Vučić za nemački Focus Money. U razgovoru za taj list na temu sličnosti i razlika između Srbije i Grčke u rešavanju krize koja je pogodila obe zemlje, kako prenosi današnji Blic, Vučić je istakao da je Srbija jedina zemlja u jugoistočnoj Evropi koja je stvorila preduslove za konsolidaciju budžeta i obnovu privrede. Smanjili smo penzije i plate u javnom sektoru za 10%, usvojili moderne zakone kojima se stvara fleksibilno tržište rada. Imamo nov zakon o privatizaciji i stečaju, nove zakone za investicije. Ali najvažnija promjena je ona u glavama ljudi. Počeli smo da menjamo mentalitet i idemo u novom pravcu. Ali za to smo prvo morali da prihvatimo da je u prošlosti mnogo toga pogrešno rađeno, kazao je Vučić. Udruženje porodica kosmetskih stradalnika, odnosno članovi porodica nevino stradalih Srba i nealbanaca na Kosovu i Metohiji od 1998. godine do danas, podržali su danas inicijativu premijera Aleksandra Vučića o uspostavljanju zajedničkog dana sećanja na stradanja svih u regionu, jer je, kako kažu, pomirenje među dojuče zaraćenim narodima jedini put da buduće generacije takve strahote nikada ne dožive. Udruženje podsjeća da su nakon susreta sa Vučićem i predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem dobili obećanje da će se zakonima ili uredbama regulisati status civilnih žrtava i njihovih porodica, izjednačavajući ratne sa civilnim žrtvama, kako je to u našem regionu odavno učinjeno. U Srbiji se neće graditi centar ni za 400.000, ni za 4.000 migranata, jer to nije politika zemlje, izjavio je danas ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin. Komentarišući pojedine navode da Evropska unija razmišlja da se u Srbiji izgradi prihvatni centar za 400.000 migranata, Vulin je rekao da to niko nije tražio, a i da jeste, Srbija to nikad ne bi prihvatila. Vulin je istakao da Srbija nije prihvatni centar za migrante i da svako ko želi da uđe ili izađe iz naše zemlje može to da uradi u skladu sa zakonom. Ministar je naveo i da država neće na silu zadržavati migrante, jer oni nisu došli da žive u Srbiji, niti žele da budu ovde, već žele da idu svojim putem, što je, kako je rekao, njihovo pravo. Direkcija za izgradnju u toku meseca avgusta nastavlja sa radovima na redovnom održavanju puteva na teritoriji naše opštine. Tako je u sklopu radova izvršeno sređivanje bankina u ulicama Milenka Pevca i Pere Čodanovića u Starim Banovcima, čime su ulice dobile punu formu. U ulici Milenka Pevca rađene su bankine od zemljanog materijala, dok su u ulici Pere Čodanovića urađene bankine od kamenog materijala, kako bi se omogućilo lakše i bezbednije mimoilaženje kamiona, koji su jako frekventni na ovoj deonici puta. Slede radovi na horizontalnom obeležavanju, i to od početka ulice Milenka Pevca do izlaza iz Novih Banovaca ka autoputu. Ove godine Staropazovačku omladinu očekuje niz zanimljivih manifestacija okupljenih pod jednim sloganom koji glasi "Imaš mladost, pokreni budućnost". Najavljeno je danas na zajedničkoj konferenciji za štampu Kancelarije za mlade, Centra za kulturu i organizatora volonterskog kampa i nove manifestacije Festivala poezije Pazova poziva. Deo programa se odvija na rasadniku kroz kreativne radionice od utorka do četvrtka od 17 do 22 časa, a festival Pazova poziva na letnjoj sceni ispred pozorišne sale od utorka do subote od 20 časova. Prva regata u čast poručnika Aleksandra Berića, treća po redu, koju organizuje turistička organizacija opštine Stara Pazova, u subotu je zaplovila iz Starih Banovaca ka Boljevcima u nautičko selo Bicer. Po rečima Saše Tabakovića, izvršnog organizatora 45 plovila i 120 učesnika regate, danas je nakon boravka u Kupinovu isplovilo ka Hrtkovcima, a današnjim planom su predviđena 62 km plovidbe. Ovogodišnja maršruta predviđa pristajanje u Sremskoj Mitrovici, Šapcu, Provu i Obrenovcu, a zatim povratak u Stare Banovce. Inače, ova regata svrstana je u jednu od najvećih organizovanih rekreativnih višednevnih plovidbi u našoj zemlji.
Gala koncertom dečijih folklornih grupa sinoć su završene 54. Slovačke narodne svečanosti koje su u petak počele u Bačkom Petrovcu. Ovogodišnje svečanosti su bile u znaku 270. godišnjice od dolaska Slovaka u Bački Petrovac, 25 godina obnovljenog rada Matice Slovačke, 200 godina od rođenja Ljudevita Štura. Na susretu novinara juče je obeleženo i 40 godina rada slovačke redakcije televizije Novi Sad i 50. godišnjice lokalnog radija Kisač. Svečanosti su okupile brojne učesnike u bogatim kulturnim i sportskim sadržajima, ali i brojne goste iz zemlje i Slovačke Republike. Slede vesti iz sporta. Fudbalski timovi iz Staropazovačke opštine odigrali su posljednje prijateljske utakmice pred početak nove sezone koja startuje narednog vikenda. Radnički iz Nove Pazove pobedio je ekipu Brodarac 1947 u Beogradu sa 3-1. Jedinstvo iz Stare Pazove je u Bačkom Petrovcu protiv Mladosti igralo 0-0, a Jadran iz Golubinaca je poražen u Batajnici od BSK 1925 sa 4-0. Klubovi iz naše opštine od sljedeće nedelje takmičit će se u tri lige. Srpska liga, područje Vojvodina, Novosadsko-Sremska i Sremska liga. Sutra će vreme biti sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 18, najviša dnevna 36 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program.